Studenti i profesori ekonomskog fakulteta od sada imaju na raspolaganju novih 20 parking mesta, rampu za studente sa posebnim potrebama i natkriveni prolaz između dve zgrade fakulteta. U zajedničkoj akciji carinika i granične policije na graničnom prelazu Horgoš juče sprečen pokušaj krijumčarenja firmirane garderobe vredne preko 2 miliona dinara. U Subotici je održana promocija zakona o zaštiti od požara i porodičnog priručnika za ponašanje u vanrednim situacijama. Do 7. aprila Subotičani u Modernoj galeriji Likovni susret mogu pogledati izložbu Portreti i sećanja, koja prikazuje preko 1000 fotografija članova Jevrejske zajednice Srbije iz perioda pre Holokausta. Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Studenti i profesori ekonomskog fakulteta u Subotici od sada imaju na raspolaganju novih 20 parking mesta, rampu za studente sa posebnim potrebama i natkriveni prolaz između dve zgrade fakulteta. Investicija je realizovana u saradnji fakulteta i Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj, koji je realizaciju projekta finansirao sa 2 miliona dinara. Do početka nove akademske godine očekuje se okončanje još jedne vredne investicije fakulteta, izgradnje zgrade odeljenja u Bujanovcu. Studenti ekonomskog fakulteta više ne moraju u tolikoj meri da brinu gde će oni ili njihovi roditelji parkirati vozila kada dolaze na nastavu ili ispite. Investicijom Pokrajinskog sekretarijata za nauku i tehnološki razvoj između dve zgrade fakulteta izgrađeno je 20 parking mesta i uređena okolina. Takođe, u zgradu sportsko-rekreativnog centra gde se nalaze i prostorije za polaganje diplomskih i master ispita, postavljena je rampa za osobe sa invaliditetom, tako da su otklonjene arhitektonske barijere i za studente sa posebnim potrebama. Naravno, ovo je samo još jedna potvrda da naš fakultet brine o svojim studentima i da im je u interesu, to jest cilj, da svi studenti budu zadovoljni. Nadam se da ćemo još dugo imati korektnu saradnju i da ćemo uspjeti da studentski standard dignemo na jedan još viši nivo. Nakon dvogodišnjeg čekanja na saglasnosti i dozvole, projekat je započet oktobra prošle godine. Osim parkinga i rampe za osobe sa invaliditetom, u sklopu projekta izrađen je i natkriveni prolaz između dve zgrade. Razlog je bio da su profesori puni 30 godina trčali između dve zgrade po travi, po blatu, držali diplomski iznad glave, u ovom drugom zajedno se polažu masteri diplomski itd. Sad mogu kao ljudi potpuno normalno u jednom finom ambijentu da pređu iz zgrade u zgradu i da kažem, ovo je samo jedan od tih projekata koje imamo. U Pokrajinskom sekretarijatu za nauku i tehnološki razvoj najavljuju dalju podršku ovakvim projektima jer se, po oceni resornog sekretara Vladimira Pavlova, svaki dinar uložen u nauku višestruko multiplikuje. Sekretarija dobro radi kad su ove stvari u pitanju, fakulteti dobro rade, malo je, ali to malo što imamo dobro da raspoređujemo. Borba za svaki dinar u nauku da bude povećan počinje od vlasti, ja sam igrom slučaja na ovom mestu i nauka, na prvom mestu kažem nauka, visoko školstvo naravno je tog procesa, ali nauka mora biti u svim porama našeg društva prepoznata kao jedan od mogućih lekova za sve naša goruća pitanja. Nakon investicija na odeljenju u Novom Sadu, ovih u Subotici, ove godine se očekuje završetak još jedne velike investicije, izgradnje zgrade ekonomskog fakulteta u Bujanovcu, koju finansira Evropska unija sa više od 1 milion evra. A dekan Ekonomskog fakulteta u Subotici, profesor dr. Nenad Vunjak i predstavnik preduzeća Norma Grupa Jugoistočna Evropa potpisali su sporazum o međusobnoj saradnji koji podrazumeva predavanja stručnjaka ove kompanije studentima fakulteta, odnosno mogućnost prakse u samoj kompaniji. Prema Vunjakovim rečima, studenti će imati dvonedeljnu praksu u ovoj kompaniji s mogućnošću devetomesečne prakse na volonterskoj bazi i kasnije eventualno zapošljavanje u ovoj kompaniji koja trenutno zapošljava 350 radnika. Vunjak se nada da će ova, po njegovim rečima, ozbiljna saradnja sa ozbiljnom firmom biti unapređena i kroz edukativne i istraživačke projekte.
Zahvaljujući ovakvim sporazumima sa privredom, kojih ima više desetina, oko 150 studenata fakulteta će ove godine biti na praksi. Predstavnik Norma Grupe, Laslo Vince, smatra da će ovaj sporazum doneti veliko iskustvo i korist za obe strane. On je naglasio da se dva studenta već nalaze na praksi u njihovoj kompaniji i da su nakon njihovog dvomesečnog rada dobili izuzetno pozitivne povratne informacije iz centrale kompanije, što je po njegovoj oceni pokazatelj rada ovog fakulteta. Preduzeća koja posluju u Srbiji do 7. aprila mogu da se prijave za učešće u akciju u kojoj se biraju najuspešniji robni korporativni brendovi na srpskom tržištu, najbolje iz Srbije, saopštila je Privredna komora Srbije. Kako se navodi, priznanje najbolje iz Srbije za 2014. dodeljuje se u 24 kategorije, a pobednici koji će biti proglašeni krajem maja 2015. dobit će pravo da koriste znak akcije kao simbol kvaliteta i poverenja potrošača i poslovnih partnera. Cilj akcije Najbolje iz Srbije, koja se ove godine organizuje po 11. put i u kojoj mogu da učestvuju sva preduzeća koja posluju u Srbiji, jeste da podstiče stvaranje kvalitetnih srpskih proizvoda i promoviše najbolje brendove, jača njihovu tržišnu poziciju i uliva poverenje potrošačima i partnerima u zemlji i inostranstvu, stoji u saopštenju PKS-a. Dodaje se da se izborom najboljih brendova promovišu vrednosti domaće privrede i tržišnog načina razmišljanja, jača konkurentnost, poboljšava pozicija i percepcija proizvoda iz Srbije. Upitnik za prijavljivanje i detaljnije informacije o metodologiji i kriterijumima izbora, žiriju i nagradama, kako se dodaje, dostupni su na sajtu www.najboljeisrbije.rs. U zajedničkoj akciji carinika i granične policije na graničnom prelazu Horgoš juče je sprečen pokušaj krijumčarenja firmirane garderobe vredne preko 2 miliona dinara. Garderoba je pronađena prilikom detaljne kontrole autobusa koji se iz Hamburga uputio ka Kuršumli i na granični prelaz pristigao u ranim jutarnjim satima. Među 45 putnika tim autobusom putovao je jedan 23-godišnji student iz Trstenika u čijem prtljagu je garderoba i otkrivena. U njegovim torbama bilo je 176 komada nove firmirane odeće i to najviše muških jakni, košulja, majica, džempera i farmerki svetski poznatih brendova poput Tommy Hilfigera, Calvin Kleina, Hugo Bossa, Armani Jeansa, Desijuala, Marka Pola i drugih. Sva garderoba je privremeno zadržana, protiv putnika pokrenut prekršajni postupak. U Subotici je održana promocija zakona o zaštiti od požara, takozvanog Tamarinog zakona, kao i porodičnog priručnika za ponašanje u vanrednim situacijama. Sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova sprovodi obrazovnu kampanju posvećenu bezbednosti dece u slučaju požara. Edukacija najmlađih u školskim i predškolskim ustanovama po pitanju zaštite od požara je jedan od prioriteta. Nove odredbe Zakona o zaštiti od požara vezane su za saglasnosti tehničke prijeme objekata koji će se graditi i od sada svi objekti koji nisu ispunili minimum mera bit će zatvarani. Mi ćemo, znači dobili smo pravni osnov u jednom članu da sve one objekte znači, koji nisu ispunili onaj minimum mera, nisu odradili tehnički prijem, znači objekat nije potvrđeno da je objekat podoban za upotrebu, naši inspektori će moći u zavisnosti od toga šta se bude bilo konstatovano da izreknu meru zabrane. Izmene i dopune Zakona o zaštiti požara su i predvideli takvu isto obavezu, pre svega u školama, jer nama su najvažnija bezbednost naših najmlađih u Srbiji. Mi vodimo isto takve aktivnosti na celoj teritoriji Srbije već duže vreme, ali želimo još da aktivnije u narednom periodu ovakva edukacija dođe do naših najmlađih. U Subotici je promovisan porodični priručnik za ponašanje u vanrednim situacijama. U Severno-Bačkom okrugu podeljeno je 1000 primjeraka na srpskom, na latinici i ćirilici, mađarskom i romskom jeziku, a ukupno je štampano 100.000 priručnika. Ovaj priručnik smo od onih inicijalnih 60.000 primjeraka evo sada doštampali u još 10.000, kako na srpskom, tako i na manjinskim jezicima. Također smo izradili u saradnji sa sektorom i poster koji daje uputstva o postupanju tokom požara, a koji je postavljen u više spratnicama. Na području školske uprave Sombor ima 27.000 dece i učenika koji pohađaju školu u 160 objekata sa preko 3.000 zaposlenih. U posljednjih 30 godina višestruko je povećan broj katastrofa. Severno-Bački okrug je izvršio
oko 15 inspekcijskih nadzora objekata gde se okuplja veći broj mladih ljudi kao što su diskoteki, ugostiteljski objekti i da se vrše blagovremene provere i upozorenja šta je ono što sve treba da imaoci i vlasnici tih objekata moraju da sprovedu, da urade, da ne bi došlo do neke tragične posledice u slučaju požara ili nekih drugih elementarnih nepogoda. Te procedure i ta zaštita, mi se nadamo da će i u Ministarstvu prosvete da bude spuštena na niži nivo, tako što će se napraviti i protokoli, nešto slično kako je urađeno kada je u pitanju zaštita dece od nasilja. Prva promocija novih zakonskih odredbi i priručnika održana je u Severnobačkom okrugu. Cilj je da se kroz preventivne edukacije zakon implementira. Upis učenika u prvi razred osnovne škole počeće 1. aprila i trajaće do 29. maja. U prvi razred se upisuju deca koja će do 1. septembra ove godine imati najmanje 6,5 godina, odnosno najviše 7,5. Mogu se izuzetno upisati i deca koja će napuniti 6 godina nakon provere spremnosti deteta za polazak u osnovnu školu koju vrši psiholog. Za upis učenika u prvi razred osnovne škole potreban je original izvoda iz matične knjige rođenih i potvrda o obavljenom lekarskom pregledu, uključujući uverenje o revakcinaciji koje izdaje Služba za zdravstvenu zaštitu žena i dece u ulici Đure Đakovića 14, a za prigradska naselja zdravstvene stanice u tim mestima. Oko 42% pozvanih žena uradilo je mamografiju, rečeno je povodom obeležavanja Nacionalnog dana protiv raka dojke. U toku je drugi ciklus skrininga, a do sada je kod 79 žena postavljena sumnja na patološki proces. Kako bi se ukazalo na značaj skrininga na rano otkrivanje raka dojke i fizičke aktivnosti, sutra s početkom u 12 časova kod gradske kuće biće održana organizovana šetnja korakom do zdravlja, do hale sportova. Prema podacima Registra za rak Zavoda za javno zdravlje, tokom 2013. godine od raka je obolelo 599 žena, a od raka dojke 143 žene. Marta iste godine počelo je sprovođenje skrininga na rano otkrivanje raka dojke. Od tada na skrining je ukupno pozvano 9858 žena, od kojih je samo 3447 uradilo mamografiju. Kada pogledamo koliko je njih došlo, zaista uradilo mamografiju, odnosno na oni koji smo pozvali, to je tek negde 42,2%. Od očitanih mamografija, sve žene koje su radile, naravno njihove mamografije su očitane i u te dve godine ili u prvom ciklusu, kod 70 smo našli određene promene, sumnju na patološki proces i te žene su naravno upućene na dodatnu dijagnostiku. Jedan deo tih žena je naravno nastavio svoje lečenje u Subotičkoj bolnici. Od januara ove godine kod još 9 žena je postavljena sumnja na patološki proces. Lekari ističu da je mamografija zlatni standard u ranom otkrivanju raka dojke, te da je zbog minimalnog zračenja mekanim rengenskim zracima koji ne prodiru duboko u telo nego ostaju samo u koži, veoma bezbedna. U opštoj bolnici očitavanje snimaka vrše nezavisno dva radiologa, a ukoliko ima nedoumice onda se uključuje i treći radiolog. 90% slučajeva smo, da tako kažem, u pravu, znači postavljena dijagnoza je apsolutno ta koja je, znači da su to maligni tumori. Od ovih pacijentkinja otprilike, znači 40% se rešava na našem bolničkom nivou, znači mi ih pošaljemo kod hirurga, onkologa i onda oni nakon toga, znači nakon naše dijagnoze već sprovode lečenje, da li hiruško ili onkološku terapiju dobijaju. Tako da ostatak žena, znači otprilike oko 60% šaljemo u Sremsku Kamenicu. Skrining je namenjen ženama od 50. do 69. godine starosti, a trenutno se pozivaju žene rođene 1957. godine. Lekari ističu da je do 30% novoobolelih žena mlađe od 50 godina, te da je već u 20. godine neophodno samopregled obavljati jednom mesečno, a od 30. se preporučuje klinički pregled dojki jednom godišnje. Novom sistematizacijom u lokalnoj samoupravi ukinut je kontakt centar 024. Građani probleme mogu da prijave putem servisa za građane, mogu da prijave putem telefona na broj 024 626 999, SMS porukom na broj 069 626 999 ili direktno na internet stranici grada www.subotica.rs.
Udruženje Teras je preko projekta USAID-a u Gradskoj službi za zaštitu životne sredine 2010. godine instaliralo na 6 meseci Info Eko centar u kojem su dežurali i primali građane koji su prijavljivali ekološke probleme, a Naša kuća je bila medijski partner. Nakon završetka projekta, lokalna samouprava je uvidela značaj ovakvog centra i 2011. u saradnji sa udruženjem Teras urađen je novi projekat i dobijen novac za formiranje kontakt centra 024. Ono što nije bilo potrebno, da sjedi 4 zaposlena, i po meni je ovo jako dobro što se taj centar zadržao. Vidim da se vratilo na Subotica RS, servis građana se sad zove, nije šija nego vrat, ali u redu je, znači i dalje će građani moći da prijavljuju slučajeve, a sad u lokalnoj samoupravi gdje je taj servis pri komunalnoj policiji, mislim da je jako dobar potez, jer naša ideja je i bila da taj kontakt centar bude više na terenu. U međuvremenu je formirana komunalna policija i smatram da je dobar spoj komunalne policije i ovog servisa građana. Poljoprivredna stručna služba Subotica organizuje tribinu posvećenu setvi jarih useva i stanju ozimih strnina. Najavljen je dolazak profesora Miroslava Maleševića, koji će sa poljoprivrednicima razgovarati na temu stanja ozimih strnina. Preporuke za setvu jarih useva izneće docent Dragana Latković, direktorka Departmana za ratarstvo i povrtarstvo Poljoprivrednog fakulteta u Novom Sadu. O sadržaju nitratnog azota u zemljištu na teritoriji Subotice s poljoprivrednicima će razgovarati direktor ove službe Damir Varga. Tribina će biti održana sutra u 18:00 u sali Nove opštine. Otvorene su nove poslovne prostorije Zavoda za kulturu vojvođanskih Hrvata u Subotici. Zajedničkim ulaganjem Grada Zagreba i Vlade Republike Hrvatske kupljen je prostor koji je opremljen i adaptiran sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javno informisanje. Zavod za kulturu vojvođanskih Hrvata osnovan je 2008. godine, a počeo je sa radom godinu dana kasnije u iznajmljenim prostorijama. Republika Hrvatska je za ovaj projekat izdvojila 60.000 evra, a Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje 2,5 miliona dinara. I to je zapravo najveća vrijednost ovoga projekta, jeste da je on rađen zajednički u suradnji dvije države koje su time pokazale koliko zapravo im znače nacionalne zajednice i nacionalne manjine u svakoj od njih. Kad govorimo o ovakvim kapitalnim investicijama, to je već pitanje jednog dogovora za u buduće šta i kako će se investirati. Ono što nas zanima, to je da vezano za Hrvatsku nacionalnu zajednicu, da ulažemo u objekte iz kulturne baštine koja su deo istorijskog nasljeđa Hrvata u Vojvodini. U novim adaptiranim prostorijama zavoda svi zainteresovani građani moći će da koriste biblioteku, a u planu je održavanje književnih večeri. U zavodu su zaposlena 3 lica. Na taj način zavod je osigurao primjeren prostor. Mi smo ponosni na to što je to bilo na način da su u tome sudjelovali predstavnici dviju država, i Republike Hrvatske i Republike Srbije. To je prvi put u povijesti da se kapitalne stvari kada su u pitanju potrebe hrvatske zajednice rješavaju zajedničkim sudjelovanjem. Cilj zavoda je da razvija međunarodnu saradnju na području kulture, nauke i umjetnosti i da radi na unapređenju saradnje vojvođanskih Hrvata sa njihovom matičnom zemljom. Nastavit će da razvija saradnju u okviru izrade projekata na području kulture i umjetnosti sa međunarodnim organizacijama. Od danas pa sve do 7. aprila Subotičani u Modernoj galeriji Likovni susret mogu pogledati izložbu Portreti i sećanja, koja prikazuje preko 1000 fotografija članova Jevrejske zajednice Srbije iz perioda pre Holokausta. Fotografije su prikupljene iz porodičnih albuma onih koji su preživjeli Holokaust i arhiva Jevrejskog istorijskog muzeja u okviru inicijative Saveza jevrejskih opština Srbije pod nazivom Portreti i sećanja Jevrejske zajednice Srbije pre Holokausta, da se oformi digitalna baza fotografija Jevrejske zajednice Srbije iz perioda pre Holokausta i zabeleže sećanje preživelih žrtava Holokausta o životima ljudi koji su snimljeni na tim fotografijama. Digitalna arhiva trenutno broji kolekciju od skoro 2000 digitalizovanih fotografija i oko 100 evidentiranih svedočenja. Arhiva ima za cilj da sačuva vizuelne zapise svedoka i njihova neposredna i posredna sećanja na predratnu jevrejsku zajednicu.
Uz izložbu je osmišljen prateći obrazovni program za decu školskog uzrasta. Deca će dobiti priliku da učestvuju u radionicama koje obrađuju teme kao što su jevrejski običaji, simboli, tradicija, kao i pitanja holokausta i diskriminacije. Sama mesta prikazivanja izložbe jesu tako koncipirana da izložba odvija tu gde je bilo, jel da, dosta Jevreja i zapravo i danas funkcionišu kao jevrejska zajednica ili u stvari imaju svoje jevrejske opštine. Tako da i na ovoj izložbi biće posebno jedan deo, jel da, koji se bavi sa Suboticom i takođe, jel da, sam edukativni i obrazovni program je koncipiran tako da se Subotičanima predstavi istorija, jel da, Subotice i tako reći, subotičke jevrejske zajednice. U okviru kluba putnika Fondacije za omladinsku kulturu i stvaralaštvo Danilo Kiš, sutra s početkom u 20 časova biće predstavljen Džibuti. Ovu malu, muslimansku, egzotičnu zemlju će u omladinskom klubu Skladište predstaviti naši sugrađani Ines Strahinja i Nemanja Mutić, koji su nedavno posetili Džibuti. Voditelj kluba putnika je student geografije Igor Mić, a ulaz slobodan. Radionica će se održati u petak u 20 časova. Mi ćemo tu predstaviti, kažem, Džibuti na jedan naš način kako smo ga mi doživjeli i trudit ćemo se da prenesemo te neke interesantne priče iz te siromašne Afrike koju baš nemate svaki dan priliku da čujete i da doživite. Mi smo eto imali tu sreću i hoćemo tu priču da podelimo. Zbog radova na mreži, sutra struje neće biti od 8.30 do 12.30 u Subotici u Ante Pačetića broj 6 i Josipa Kraša 4. Od 9 do 13.30 struje neće biti u Kalničkoj, Deligradskoj, Antona Škerca od Deligradske do kraja, deo Šantićeve između Antona Škerca i Bajmočke i deo Tesline između Dolanjske i Antona Škerca. Od 9.15 do 12.15 struje neće biti u Luja Armstronga, Balint Vujkova na brojevima 44, 46 i 48, ulici Jabuka broj 41, u Uskočkoj od broja 134 i 135 do kraja i Rolana Romena od broja 76 i 81 do kraja. Od 9.30 do 12 struje neće biti na Kelebiji u Jorgovanskoj, 4. jula do Jorgovanske, delu Nila Armstronga i delu Vinogradarske u okolini 11. nove, odnosno u 11. novoj u okolini 4. jula. Od 8.30 do 14.30 struje neće biti na Paliću u Sutjeskoj između Partizanske i Banatske i Rogaškoj na brojevima 48 i 50, te u Lovačkoj broj 32. Od 11 do 12 struje neće biti u Pulskoj između Dubrovačke i Lovačke, kao i Lovačkoj u okolini Pulske. Zbog radova na vodovodnoj mreži, sutra će doći do prekida u vodosnabdevanju od 9 do 12 časova u Đevđelijskoj ulici od ulice Vuka Mandušića do Segedinskog puta, u ulici Vinka Perčića na delu od Nišavske do Uskočke i Luja Armstronga. Od 9 do 13 bez vode će ostati potrošači u Splitskoj aleji na Paliću, saopštili su iz vodovoda. Slede minuti posvećeni sportu. Košarkaši Spartaka u posljednjoj utakmici sezone u okviru 22. kola Prve košarkaške lige Srbije sutra od 19 časova u hali sportova ugostiće ekipu Vršca. Subotički prvoligaš bez obzira na ishod meča sa gostima iz Vršca i sledeće godine takmičiće se u prvoj ligi. Trenutno košarkaši Spartaka zauzimaju 9. poziciju sa skorom od 7 pobjeda i 14 poraza uz 28 sakupljenih bodova. Sezonu u kojoj je Spartak mnogo naučio, moglo se u nekim utakmicama i više, ali primarni cilj na početku sezone je ostvaren, a to je da se u budućnosti stvori stabilan prvoligaš. Pa mislim da je naš primarni cilj u opstanku ostvarili, ali naravno ostaje neki žal za nekim boljim rezultatom, jer sigurno smo imali šansu i da budemo u sredini tabele, pa čak možda se borimo za 4 mesta, ali eto, nismo uspjeli u tome, sutra nas očekuje ta posljednja utakmica. Ekipa Vršca još uvijek ima neke šanse za Superligu, tako da će sigurno biti vrlo motivisana, ali ni nama neće nedostati motiva da pred svojim publikom posljednji put ove sezone odigramo kako treba. Sa druge strane, gosti iz Vršca dolaze u Suboticu sa imperativom pobede, jer bi u slučaju triumfa obezbedili 4. poziciju i mesto u Superligi. U prvom delu Vršcu domaćin je bio ubedljiv sa 93-71. Pozovi publiku da dođe, jer stvarno dugujemo dosta toj publici koja nas je podržavala toliko ove sezone i pokušat ćemo na ovoj posljednjoj utakmici da se odužimo za svu njihovu podršku.
Fudbaleri Spartaka u nastavku Superlige za dane vikenda gostuju ekipi Jagodine. U prva tri kola Subotičani su zabeležili samo jednu pobedu uz tri poraza. Domaćin ekipa Jagodine posle pobede u prvenstvu nad ekipom Vojvodine ubedljivim rezultatom 4-1 i poraza u prvoj utakmici polufinala Kupa Srbije od Partizana 3-0 sigurno će pokušati da osvoji nove bodove pred domaćom publikom kako bi nastavili pobednički niz u prvenstvu. Spartak je u prvom delu slavio na gradskom stadionu sa 2-0 golovima Vladimira Torbice i Nemanje Milića. Očekuje nas teško gostovanje, nemamo, znači ja odlično poznajem tu ekipu Jagodine jer sam tamo proveo tri godine, tako da mislim da moramo biti na nekoj našoj gornjoj granici mogućnosti ako mislimo da se nadamo nekom pozitivnom rezultatu, a mislim da je to sve osim poraza za nas. Biciklistički klub Spartak proteklog vikenda počeo novu sezonu prvom trkom u Mađarskoj. Nažalost, i u ovu sezonu biciklisti Spartaka ušli su bez odrađenih zimskih priprema. Domaćin prve trke bio je grad Tamaši. Milan Dragojević pobedio u apsolutnoj kategoriji i ujedno i u svojoj kategoriji do 23 godine. Žarković Đole Dimitrije kod juniora zauzeo je prvo mesto, Nimčević Dario bio je drugi. Kod kadeta Kulčar David zauzeo je drugo mesto, dok je Mandić Pavle bio treći. Skelić Nikola zauzeo je četvrto mesto. Kod mlađih kadeta Tot Martin zauzeo je petu poziciju. Senior Kasa Gabor bio je u Rusiji sa reprezentacijom Srbije. Sledeće trke su 28. marta u Sloveniji, 4. aprila u Mađarskoj i 5. u Erdeviku. Meteorolozi za sutra najavljaju sunčano vreme. Duvaće slab severni veter, minimalna temperatura 0 stepeni, a maksimalna dnevna 11 stepeni. U većini krajeva Srbije očekuje se povoljna biometeorološka situacija. Izvesna opreznost se savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Kod meteoropata su mogući malaksalost i glavobolja. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Studenti i profesori ekonomskog fakulteta od sada imaju na raspolaganju novih 20 parking mesta, rampu za studente sa posebnim potrebama i natkriveni prolaz između dve zgrade fakulteta. U zajedničkoj akciji carinika i granične policije na graničnom prelazu Horgoš juče sprečen pokušaj krijumčarenja firmirane garderobe vredne preko 2 miliona dinara. U Subotici je održana promocija zakona o zaštiti od požara i porodičnog priručnika za ponašanje u vanrednim situacijama. Do 7. aprila Subotičani u Modernoj galeriji Likovni susret mogu pogledati izložbu Portreti i sećanja, koja prikazuje preko 1000 fotografija članova Jevrejske zajednice Srbije iz perioda pre Holokausta. Bilo bi to sve u ovom izdanju Infobloka U Eko televizije. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program.